Najbolji sportista grada Bijeljina za 2023. godinu u izjavi novinarima rekao je da mu je ova nagrada podstrek za dalji rad i trud i dokaz da je sve što je radio proteklih godina nije bilo uzalud. Muški odbojkaški klub Radnik ponio je titulu najboljeg sportskog kluba u Bijeljini. Ovo je samo velika stvar za mene, za ličan nivou i ekipu, da opravdamo ovu nagradu i narednim sezonama, da pokažemo da postajemo jedan vrlo važan faktor u BiH odbojci. Među 10 najbolje rangiranih sportista grada Bijeljina u 2023. godini su i Stefan Rakić iz kluba malog fudbala Radnik MD Shop, Dejana Marković iz tekvando kluba Sokol, Dalibor Stojanović iz šahovskog kluba Svetozar Gligorić, Vanja Pejić iz ženskog rukometnog kluba Radnik, Aleksandar Pirgić iz košarkaškog kluba Budućnost BN, Nemanja Pejičić iz autokarting kluba Optima Motorsport i Aleksandar Novicki iz karate kluba Šampioni. Mi smo prethodne godine osvojili veliki uspjeh tako što smo osvojili prvenstvo i Kup Bosne i Hercegovine. Predstavili smo naš grad u Ligi šampiona u Albaniji, u Češkoj, imali zapažene rezultate. Meni ova nagrada podstrek za još jači rad i za napredak u budućnosti. Ja ću trud da dam što bolje rezultate sa svojom ekipom. Među najuspješnijim pojedincima i kolektivima našli su se i ženski rukometni klub Radnik, najbolji sportski radnik Marko Bajić, klub malog fudbala Radnik, najuspješniji trener Vladimir Đokić, trener judo kluba Panter, najbolji pedagog fizičkog vaspitanja Nenad Milošević, ambasador sporta grada Bijeljina košarkašica Dragana Stanković. Naravno, zadovoljstvo mi je što sam izabrana za ambasadora grada Bijeljine u 2023. godinu. To bi znači pre svega puno za moju ličnu karijeru, posle svega što sam osvajala vani, da imam priznanje i u svojoj zemlji. I nadam se da ću u budućnosti dalje da predstavljam ovaj grad u najboljem svetlu. Svečanost je održana u velikoj sali Centra za kulturu Sember i organizatori su Semberske novine i Gradska uprava Bijeljina. Medijski sponsor Televizija Arena.